Dobroveče, ja sam Larisa Omrčić. Na početku najvažnije vijesti. Almir Džuvo, novi je direktor obavještajno-sigurnosne agencije BiH, odlučilo vijeće ministara BiH na hitnoj sjednici. Generalna skupština Ujedinjenih naroda raspravlja o rezoluciji o Ukrajini i podrazumijeva povlačenje Ruske federacije iz Ukrajine. Cvijanović uputila kritički dopis šefu BH diplomatije, naglašava predsjedništvo nije postiglo saglasnost za glasanje u Ukrajini. Sistemska korupcija duboko ukorijenjena u bosansko-hercegovačkom društvu, glavni državni tužilac najavljuje još optužnicu. Almir Džuvo od danas je novi direktor obavještajno-sigurnosne agencije Bosne i Hercegovine. Odluka je to vijeća ministara Bosne i Hercegovine koje je održalo vanrednu sjednicu sa samo ovom tačkom dnevnog reda. Imenovanje je bilo ekspresno, a mnogi smatraju i nezakonito zbog činjenice da nije formirana komisija oba doma državnog parlamenta koja bi potvrdila imenovanje. Almir Džuvo, novi stari direktor obavještajno-sigurnosne agencije Bosne i Hercegovine. Za njegovog zamjenika i šefa operacije OSE, vijeće ministara Bosne i Hercegovine je imenovalo Ristu Zarića. Glavni inspektor Damir Bevanda dobio je novi mandat. Od svih izabranih zvaničnika, uključujući i mene, očekujem rad po zakonu, po ustavu BiH i Dejtonskom mirovnom sporazumu. I već sam ranije naglasio da kao ministar bezbjednosti insistirat ću borbu protiv kriminala i korupcije, nulta stopa tolerancije prema kriminalu i korupciji, nema zaštićeni bez obzira na kojoj poziciji i funkciji se nalazi. Ministar Nešić jasno je kazao kako je današnje imenovanje bilo po zakonu i uz svu potrebnu saglasnost. S druge strane, opozicija iz Republike Srpske osporila imenovanje Almira Džuve. Za njih je ovo dokaz kako se misli samo na podjelu fotelja. Na istom fonu i SDA jasno poručuju da je izbor nezakonit, mora dati mišljenje Komisija za nadzor nad OSOM. I to je zakonska obaveza. Za HDZ Bosni i Hercegovine, čiji su ministri u vijeću ministara dali podršku Džuvi, imenovanje je korak naprijed. Bojim se da ćemo se vratiti na onu krilaticu koja je bila tamo u onom mandatu do 2014. u federalnom parlamentu kad je predsjednik kluba SDP-a, kad su ga upozorili da je nešto nezakonito, kaže što ima veze, nama se žuri. Bojim se da i ovom vijeću ministara i ovoj koaliciji se žuri da dođu do kadrova i ne poštujući zakonske procedure i sve ono što je predviđeno našim zakonom. Ravnatelj obaveštajne službe je napunio, koliko ja imam informaciju i zvanično i nezvanično, direktor osporava dostavljanje tog zvaničnog podatka, 43 godine staža, mandat je davno istekao, da ne govorimo o ostalim konotacijama koje se vežu za istu osobu. Prema tome, vijeće ministara to je trebalo davno uraditi, da postupa po zakonu. Džuvo je u dva mandata bio direktor obavještajno-sigurnosne agencije. Na toj poziciji zamijenio ga je Osman Mehmedagić, kojeg je Džuvo danas zvanično zamijenio. Inače, Almir Džuvo kandidat je osmorke, a dobio je podršku i HDZ-a Bosni i Hercegovine i SNSD-a. Ranije danas održana i redovna sjednica vijeća ministara, gdje je usvojeno nekoliko zakonskih rješenja. Generalna skupština Ujedinjenih naroda izglasala je velikom većinom rezoluciju kojom se osuđuje ruska invazija i poziva na povlačenje trupa iz Ukrajine i zaustavljanje borbi. Rezolucija je usvojena sa 141 nacijom koja je glasala za, 32 su bila uzdržana i 7 je glasalo protiv, sličan ishod kao prethodne rezolucije o Ukrajini. Iako rezolucija ne donosi konkretan plan za početak mirovnih pregovora, u njenom je fokusu postizanje mira. Dokument govori o globalnoj cijeni rata u Evropi i traži odgovornost za počinjene ratne zločine. Ministar vanjskih poslova Ukrajine, predstavljajući rezoluciju, kazao je kako se ne smije dozvoliti kršenje principa teritorijalnog integriteta. Nema druge zemlje na svijetu koja toliko želi mir kao Ukrajina. Nikada nismo htjeli rat. Ima liku u ovoj prostoriji koja je spreman dati jedan kvadratni metar svog teritorija krvožednom susjedu. Svi znamo odgovor. Ne postoji. I Ukrajina je jedna od vas. Dok je Kuleba optužio rusku stranu za počinjenje genocida, ruski ambasador u Ujedinjenim nacijama rekao je da Zapad planira raskomadati i uništiti njegovu zemlju. S tih por mnogi iz vas
U njihovoj želji da nanesu poraz Rusiji na svaki mogući način nije samo Ukrajina ta koju mogu da žrtvuju. Spremni su da uvuku cijeli svijet u ponore rata. Šef evropske diplomatije Josep Borrell je odgovorio kako sukob nije samo pitanje Zapada protiv Rusije. Borrell je kategoričan, to je pitanje cijelog svijeta. Prvi očigledan korak ka miru je da Rusija prekine svoje napade. Mora prekinuti sva neprijateljstva i povući sve svoje snage i vojnu opremu sa ukrajinskog tla. I to mora učiniti bez odlaganja, u cijelosti i bezuvjetno. Što duže borbe budu trajale, to će posao biti teži. Nemamo trenutka za gubljenje. Moguće posljedice eskalacije sukoba su jasna opasnost. Predsjedavajući Generalne skupštine Čabak Eroši je rekao da je 20.000 civila i mnogo vojnika poginulo, a još više povrijeđeno, dok je 8 miliona izbjeglica potražilo utočište širom Europe i van starog kontinenta, a 6 miliona je ostalo interno raseljeno. Trenutno je potrebna humanitarna pomoć za 40% Ukrajinaca. Bosna i Hercegovina podržat će UN-ovu rezoluciju u principi koji podržavaju sveobuhvatan, pravedan i trajan mir u Ukrajini. Ovo je instrukcija koja je stalnoj misiji BiH pri UN-u stigla iz Ministarstva vanjskih poslova Bosne i Hercegovine. Kritički dopis zbog instrukcije ovom ministarstvu uputila je predsjedavajuća predsjedništva Bosne i Hercegovine. Bosna i Hercegovina će podržati rezoluciju, principi koji podržavaju sveobuhvatan, pravedan i trajan mir u Ukrajini. Ovo je potvrđeno za BHT1 u stalnoj misiji Bosne i Hercegovine u Ujedinjenim nacijama. Rezoluciju će podržati i gotovo sve zemlje regiona. Bosna i Hercegovina je na bazi instrukcije iz Ministarstva vanjskih poslova dobila zahtjev da kosponzira ovu rezoluciju i da glasa za. Na ovu instrukciju reagovala je predsjedavajuća predsjedništva Bosne i Hercegovine. U kritičkom dopisu upućenom Ministarstvu spoljnih poslova BiH podsjeća ministra Konakovića da je spoljna politika u nadležnosti predsjedništva. Kako ste se sa vašim dopisom od 22. februara oglušili o stav predsjedništva BiH u vezi sa pridruživanjem i kosponzorstvom predmetne rezolucije, kabinet srpskog člana predsjedništva BiH od Ministarstva spoljnih poslova zahtjeva da sadržaj svojih instrukcija prema DKP mreži BiH, uključujući i konkretan slučaj, striktno uskladi sa stavovima predsjedništva. Cijeli slučaj doveo je u pitanje koaliciju na državnom nivou. To su riječi predsjednika Republike Srpske. Konaković je ranije rekao da ne postoje usaglašeni stavovi unutar vladajuće koalicije i da će, kada su u pitanju Ukrajina i Rusija, svi postupati na osnovu svojih procjena. Tamo gdje odlučuju kadrovi iz Republike Srpske neće podržavati nikakve sankcije Rusiji, nikakve stavove kojima mi pratimo Europsku uniju. Mi hoćemo i gdje god imam prostor da ja stavljam svoj potpis, stavljam potpis na provođenje odluka Europske unije, nas kao zemlje kandidata, o tome vrlo dobro zna Dodik naš stav, mi znamo njegov stav. Iz ministarstva je neko dao neke druge instrukcije koje nisu u skladu sa predsjedništvom. To je stara praksa i to će samo dovesti do raspada i ove sistema vlasti ukoliko se ovo nastavi. Niko ovo neće trpiti. Opozicija u Republici Srpskoj optužila je vlast da se pridružila sankcijama Evropske unije prema Rusiji. To je demantovano. Od evropskih zvaničnika zatraženo je da dostave precizne informacije o ovom pitanju. Crna Gora i Bosna i Hercegovina nemaju otvorenih političkih pitanja, a mogućnost zajedničkog nastupa dvije države u dijelu promocije turizma mogu biti velika šansa, poručeno je danas na sastanku premijera Crne Gore Dritana Abazovića i ministra vanjskih poslova BiH Elmedina Konakovića. Nakon Crne Gore, ministar Konaković večeras stiže u posjetu Srbiji. Uživamo u boravku u Crnoj Gori. U zemlji sa kojom moja domovina nema nikakvih teških otvorenih pitanja, ima ratificirane i riješene odnose naših granica i po meni, i slažem se, i nije previše, naravno, što smo u okviru ove prve nastupne posjete već otvorili neka pitanja koja se tiču dinamike implementacije nekih projekata koji su naše šanse i naša vizija budućnosti ovog cijelog regiona. Zajednički interesi Crne Gore i Bosne i Hercegovine su da razvijamo dobrosusjedsku politiku sa svim zemljama regiona, da otvorimo i pojačamo evropsku perspektivu cijelog regiona, naročito Crne Gore i Bosne i Hercegovine, ali i da radimo na zajedničkim infrastrukturnim projektima koji bi značili boljitak građana i Crne Gore i Bosne i Hercegovine.
Košarkaška reprezentacija Bosne i Hercegovine je savladala Crnu Goru u Tuzlanskom Mejdanu rezultatom 74-66 u pretposljednjem kolu kvalifikacija za svjetsko prvenstvo i zadržala šanse za plasman na smotru najboljih selekcija svijeta. U posljednjem kolu naša reprezentacija će za 3 dana gostovati Mađarskoj i treba će joj pobjeda za plasman na svjetsko prvenstvo uz uslov da posljednje plasirana Češka pobjedi Crnu Goru u gostima. U Hrvatskom saboru traje burna rasprava o prijedlogu za opoziv predsjednika vlade koji je potaknuo Domovinski pokret, a potpisom su ga poduprla 33 opoziciona zastupnika. Razlozi za smjenu protežu se od korupcijskih afera do spore obnove nakon zemljotresa. Vlada odbija navode kao neosnovane, ističući da ne postoji osnova za izglasavanje nepovjerenja premijeru. Prijedlog za pokretanje pitanja povjerenja dolazi na saborsku raspravu prvi put od kako je Plenković u oktobru 2016. preuzeo premijersku funkciju. Sistemska korupcija i različite zloupotrebe duboko su ukorijenjene u bosansko-hercegovačkom društvu. Posljednji primjer organizovane kriminalne grupe koja se bavi prodajom diploma temelj je svake korupcije, naveo je glavni tužilac tužilaštva BiH Milenko Kajganić. Fokus državnog tužilaštva jeste borba protiv korupcije i uvjerava Kajganić bit će još optužnica u toku ove godine, ali u predmetima negiranja genocida, iako prijava ima, ne postoji niti jedna optužnica do sada. Kroz dosadašnje prikupljanje dokaza utvrdili smo da je moguće na određenim univerzitetima steći akademsko zvanje doktora ili profesora u roku od 5 dana. Možemo na benzinskoj pumpi u Bosni i Hercegovini da kupimo diplomu između ostalog inženjera građevinarstva. I nije ovo nepoznanica u BiH društvu. Primjera je previše, ali reakcije nadležnih minimalne. Zato iz državnog tužilaštva poruka da su upravo predmeti, poput organizovane kriminalne grupe koja se bavila prodajom diploma, najznačajniji. Poražavajuće je da su dio kriminalnih grupa bili rektori univerziteta, dekani, profesori, direktori školskih ustanova. Uvezani van granica BiH što otežava istragu, ali prijedlog za određivanje pritvora za 5 uhapšenih upućen sudu Bosne i Hercegovine. Ove godine podignute su 3 optužnice za visoku korupciju i na tome se neće stati, uvjerava Kajganić. Mi u tužilaštvu Bosne i Hercegovine nismo zadovoljni i što u svim našim istupima pokušavamo da potenciramo, to je kaznena politika sudova u Bosni i Hercegovini kada su u pitanju predmeti korupcije. Kada kažemo nismo zadovoljni kaznenom politikom, smatramo da kaznama koje se izriču sada za navedena krivična djela se ne postiže generalna prevencija, odnosno blagim kaznama se ne utiče na izvršioce. Kajganić je naveo i to da državno tužilaštvo od policijskih agencija nije dobilo ni jedan izvještaj o negiranju genocida. Sve prijave koje su podnesene dodijeljene su na rad tužiocima, ali nije bilo ni jedne optužnice, ističe, zbog poteškoće da se dokaže postojanje krivičnog djela. Hoće li se stvari mijenjati ili ne, zavisi od stava i volje pravosudnih institucija. Ono što je stvarnost jeste da se nebrojeno puta korupcija pokazala jačom i od države. Zastupnički dom Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine nije prihvatio izmjene zakona o zastavi kojim bi neustavni termin zajedničke institucije bio promijenjen u institucije Bosne i Hercegovine jer nije bilo entitetske većine iz Republike Srpske. Odbijeno je negativno mišljenje Ustavnopravne komisije za zakon o sportu. Jedino je u prvom čitanju usvojen zakon o platama i naknadama u institucijama Bosne i Hercegovine. Najviše rasprave bilo je pri utvrđivanju dnevnog reda. Detaljnije u izvještaju Azire Hrustemović. Ne baš ovima na dnevni red današnje sjednice Zastupničkog doma Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine, najviše rasprave, oštre rasprave, vodilo se zapravo oko utvrđivanja dnevnog reda. Naime, opozicija je tražila da se na dnevni red između ostalog stavi i, kako su naveli, nezakonita imenovanja u Vijeću ministara Bosne i Hercegovine, ali i tačka kojom bi Zastupnički dom Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine zatražio od tužilaštva BiH da procesuira predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika zbog negiranja genocida u Srebrenici. Međutim, nije bilo entitetske većine i ovaj prijedlog nije uvršten na dnevni red. Nije naše opredjeljenje
da vršimo pritisak na organe pravosuđa, a pogotovo na tužilaštvo. Na svakoj sjednici možemo imati po 5 ovakvih prijedloga zaključaka. Možete li zamisliti na što bi ličio predstavnički dom kada bismo to uradili? Imamo ih i danas, ali nećemo ih predlagati. Imate eksplicitno iskazano negiranje genocida koje se mora sankcionisati, mora se prvenstveno procesuirati, naravno u skladu sa zakonom, i sankcionisati u skladu sa zakonom. Vršiti ovu vrstu pod navodnicima pritiska, ja mislim da je to naša obaveza. Opozicija je kritikovala vladajuće stranke da nisu realizovali ni donijeli politički zamah koji su najavljivali kada su formirali vlast na nivou Bosne i Hercegovine, da je i dalje na sceni tiha blokada rada institucija Bosne i Hercegovine, kao i da nisu donijeli ništa novo na političkoj sceni. Predstavnici vladajućih stranaka, bar oni iz Republike Srpske, odbacili su takve optužbe rekavši da će taj politički zamah biti veoma brzo vidljiv kroz prijedloge zakona koje će razmatrati. Čuo sam od kolega koji su u savjetu ministara da imaju svakog četvrtka da održavaju redovne sjednice, što u prethodnom periodu nije bio, a ako održavaju sjednice sigurno će doći i do nekih nastava samih zakona. Vidim zamah u trci za fotelje. Jedina stvar koja je uočljiva oko aktivnosti ove sadašnje vlasti je trka za fotelje i podjela plijena. Podjela plijena i podjela privilegija. I ovdje je Dodik zamijenio SDA sa trojkom i bukvalno trojci baca te mrvice. Ono što ja vidim po načinu glasanja ove ustavopravne komisije, mislim da parlamentarna većina u ovom slučaju ne postoji. Zastupnici su danas imali brojna pitanja upućena Vijeću ministara Bosne i Hercegovine, međutim niko od ministara nije bio na sjednici s obzirom na to da se u isto vrijeme odvijela i sjednica Vijeća ministara. Zira Hrustajmović, BHT1, Sarajevo. Komisija za analizu prikupljene dokumentacije u okviru provjere vjerodostojnosti isprava vezanih za postdiplomski studij Sebije Izetbegović uputila je zvaničan prijedlog da se poništava diploma o postdiplomskom studiju direktorice Univerzitetskog kliničkog centra u Sarajevu. U skladu sa članom 77 shodno zakonu, prijedlog Komisije za analizu prikupljene dokumentacije bit će upućen Senatu Univerziteta i Rektoratu. Nakon gotovo petosatne rasprave, vijećnici Gradskog vijeća Mostara nisu usvojili statut kao ni izmjene i dopune statuta. Najviše je nedoumica bilo oko samog pristupa i načina glasanja. U konačnici predsjednik Gradskog vijeća Mostara Salema Marić dao je na glasanje sva 4 ponuđena statuta, odnosno HDZ-ov i SDA-ov iz Mostarskog sporazuma, SDP-ov te dopunjeni HDZ-ov. Međutim, to je uzburkalo vijećnike te je došlo do 15-minutne obustave sjednice. Nakon dodatnih konsultacija pristupilo se glasanju, no niti jedan od prijedloga nije dobio potrebnu većinu, čime je Marić zaključio tu tačku dnevnog reda. Sjednica je nastavljena raspravom o javnom preduzeću MOL Parking. Ministri HDZ-a Bosne i Hercegovine Zlatko Jelić i Tanja Radoš-Kosić demonstrativno su napustili sjednicu kantonalne vlade Zeničko-Dobojskog kantona. Razlog za napuštanje sjednice, kako su rekli, bio je odbijanje koalicionih partnera da se sa dnevnog reda sjednice povuče prijedlog zakona kojim se ukida nacionalni sastav vlade. Podsjećamo, imenovanje vlade u ovom kantonu je sporno zbog imenovanja 6 umjesto 7 Bošnjaka, dok je iz reda Hrvata imenovan jedan član više. Zbog ove odluke 12 zastupnika u Skupštini podnijeli su apelaciju Ustavnom sudu Federacije BiH, jer je to ranije odbila učiniti premijerka Amra Mehmedić. Bez ministara iz HDZ-a vlada ZDOK usvojila je sporni prijedlog o izmjenama zakona koje regulišu nacionalnu zastupljenost u vladi Zeničko-Dobojskog kantona. Dakle, tim odredbama koje su imperativne, se radi o ustavnim odredbama, ne definiše se nacionalna struktura, nego se samo spominje taj bazni popis iz 91. Ovdje se postavlja pitanje, ovo što će otvoriti se u narednom periodu, jedna, da kažem, šira rasprava, kako se došlo do ove matematičke formule. Međutim, u ovom momentu mi smo danas samo odlučivali, dakle, o prijedlogu zastupnika u izmjeni tog člana, ali ona ustavna odredba, što ponavljam i naglašavam, ne izlazi se izvan ustavnog okvira. Jednostavno nismo htjeli da piše se povijest da su ministar Jelić i ministrica Radoš učestvovali u donošenju ovog zakona i na taj način dozvolili
da nemamo više Hrvata. Ja vjerujem da će se mnogi politički akteri u ovoj našoj koaliciji, u ovoj županiji sada probuditi. Generalni sekretar naše stranke Nihad Uk imenovan je danas za mandatara novog saziva vlade kantona Sarajevo. Odluka je donesena nakon što su klubovi SDP-a, NIP-a i SBH podržali prijedlog naše stranke, a prema poslovniku danas je taj prijedlog potpisao i predsjedavajući Skupštine kantona Sarajevo Elvedin Okerić. Od danas teče rok od 30 dana kada imenovani mandatar vlade kantona Sarajevo treba dostaviti imena ministara u novoj vladi kantona Sarajevo. U Banja Luci je potpisan ugovor o izgradnji 17 km dionice autoputa Brčko-Bijeljina. Ugovor su potpisali predstavnici autoputeva Republike Srpske i predstavnik konzorcijuma kineskih kompanija Li Gang. Iz vlade Republike Srpske izrazili su očekivanje da će autoput na ovoj dionici biti završen u narednih 5 godina. Dužina dionice je 17 km na relaciji Bijeljina-Brčko. Na projektu će biti dvije petlje. Ukupna procijenjena vrijednost je bila 350 miliona, tenderisana cijena. Tendera koji je raspisan 9. decembra je 347 miliona konvertibilnih maraka. Očekujemo da ćemo u narednih nekoliko mjeseci provesti sve ostale neophodne procedure kako bismo zaključili i financijski ugovor, samim tim stvorili pretpostavke da krenemo u građenje na ovoj dionici. Naša grupacija China Railway jeste grupacija koja je poznata građevinska kompanija koja se nalazi na 34. mjestu u 500 najpoznatijih građevinskih firmi u svijetu. Dvije podružnice ispred grupacije China Railway su potpisale danas kao konzorciju ovaj ugovor, komercijalni ugovor, tako da se radujemo našoj budućoj saradnji. Trenutni broj korisnika u 53 javne kuhinje u Bosni i Hercegovini je gotovo 18.000. Podaci su to UNDP-a, no ovaj broj uskoro bi mogao biti znatno veći s obzirom na svakodnevne nove zahtjeve, a struktura onih koji dolaze po topli obrok u javne kuhinje znatno se promijenila. Korisnici usluga Narodne kuhinje i Maret Tuzla godinama su u najvećoj mjeri bile starije i osobe koje su dugo bez zaposlenja. Azra Hajrulahović, koja ovdje po obrok dolazi već 25 godina, kaže da uočava mnogo novih ljudi različite životne dobi. Došlo je toliko penzionera i mladi ljudi koji ne mogu imaju djecu, jer mi se uglavnom svi poznajemo, a ove ostale stvarno ne poznajemo. Ljudi dolaze i nemaju stvarno. Marica Škorić je u ovoj narodnoj kuhinji 10 godina. Kaže da od penzije plati račune i lijekove, ali da za hranu ne uspije izdvojiti dovoljno novca. Naslijedila sam maternu penziju za rata kad je ona umrla, zato što sam bila bolesna i naslijedila sam. A penzija se sad malo ko povećala, 50 maraka, u skupoća je teško. Vlada Tuzlanskog kantona je za sufinansiranje rada Narodne kuhinje i Maret ove godine izdvojila oko 50.000 maraka više nego prošle godine. Ukupna sredstva za socijalna davanja planirana budžetom su gotovo udvostručena. Od 31 miliona 32 koliko je iznosio u 2021. za 2022. je bio preko 63 miliona. Dakle, gotovo duplo su izdvojena sredstva i planirana. Naravno, i ovo i za 2023. je isto tako ostalo. Ono što se kontinuirano mijenja su brojevi korisnika i novih zahtjeva. Planiramo 2. aprila otvoriti još u Živincama. Što se tiče mjesnih zajednica, imamo zahtjev mjesna zajednica Mramor. Ja mislim za jedno 10 dana da ćemo otvoriti novi punkt u mjesnoj zajednici Mramor, gdje za početak imamo 50 korisnika, ali tu kad krenemo sa 50 uvijek izađe na još duplo više. Ovo je slika socijalne situacije u Bosni i Hercegovini koja se, kako ističu naši sagovornici, ne može riješiti povećanjem socijalnih davanja niti otvaranjem novih javnih kuhinja, već sistematičnim djelovanjem na poboljšavanju životnog standarda građana. I
Izložba Pola stoljeća Gradimira Gojera u Teatru i književnosti otvorena je u Bošnjačkom institutu u Sarajevu. Izložba je kruna njegovog dosadašnjeg stvaralačkog opusa i umjetničkog angažmana. Gradimir Gojer autor je brojnih knjiga iz oblasti književnosti, književne kritike, teatrologije, publicističkih tekstova, knjiga poezije. Tokom svog rada ostvario je brojne rediteljske kreacije svjetskih dramskih autora, ali i bosansko-hercegovačkih i regionalnih. Osvrćući se na prethodnih 50 godina umjetničkog rada, pisac, reditelj i teatrolog nostalgično gleda na to vrijeme. Ne zato što žalim za nečim, naprotiv, mislim, kad bi se ponovo rodio, sve bi isto radio što sam radio, nego nostalgičan sam za vremenom u kojem je umjetnost nešto malo više značila u životima ljudi. Knjiga bila najveći prijatelj, a izgleda da je sad najveći neprijatelj. Gojer je bio jedan od osnivača Sarajevskog ratnog teatra i Mostarskog teatra mladih. Za svoj dugogodišnji rad dobio je mnoštvo nagrada i priznanja koja su također izložena. Ono što je recimo posebno zanimljivo, dakle njegove teatrološko-muzikološke studije koje su posvećene čuvenom maestru Đeli Usiću, potom Ivici Šariću, našem prvaku Sarajevske opere, Vladimiru Jokanoviću, bardu glumačke scene i brojnim drugim istaknutim teatarskim djelatnicima. Prati i bogate plakate čiji su autore, evo spomenula bih pored ostali, i Branko Bačanović, Branko Dursum, naši istaknuti dizajneri. Izložba je svjedočanstvo o značajnom tragu kojeg je Gojer ostavio u kulturnom životu Sarajeva i Bosne i Hercegovine i za sve ljubitelje umjetnosti ostaje otvorena do 15. marta. U Dnevniku 3 toliko, želimo vam ugodnu i laku noću.